TV Manijak, emisije za sve uzraste. Serija Hotel Balkan od 21. septembra radnim danima na RTS-u. Nova serija Telekoma Srbije i poslovnoga produkcije pred publiku premijerno stiže 21. septembra, a gledat ćete radnim danima od 20 časova na prvom programu Radio Televizije Srbije. Hotel Balkan je prva telenovela poslovnoga produkcije koja povezuje prostore Banja Luke, Beograda i čitavog regiona kroz modernu melodramsku priču o jednoj uspješnoj porodici koja ima svoju budućnost, ali i prošlost. Ovo je priča o porodici koja misli da je stala na svoje noge, da živi život bez problema, ali onda teško i komplikovano vreme pokazuje svoje zube. U ovoj priči se prepliću sve one stvari koje publika na Balkanu može da prepozna kao svoj život, kao svoje probleme. Naravno, ova naša stvarnost ne može da se proguta bez priče i sna o nekom boljem obećanom životu, savršenom i nedostižnom, daleko odavde. Ova serija gledaoce vodi na putovanje kroz vreme u 30. godine 20. veka, a pod krovom hotela se spajaju prošlost i sadašnjost. U fokusu radnje serije porodični biznis ugledne banjalučke porodice obavijen brojnim spletkama. Generacijski jaz, sukobi, borba za nasljedstvo, porodični gresi i tajne prožimaju se kroz živote članova porodice u čijem vlasništvu se nalazi hotel. Režija Saša Karanović. Režija B ekipe Saša Hajduković, Aleksandar Zahorodni. Scenariju Nebojša Romčović, saradnik na scenariju Maja Noveljić. Po ideji Nikoje Perkovića. Supervizor postprodukcije David Gatarić. Montaža Aleksandar Jurić. Kompozitor Petar Bilbija. Produkcija Telekom Srbija. Izvršna produkcija Bosonoga produkcija. Producent i direktor serije Brankica Janković. Uloge Radoje Čupić, Goran Jokić, Saša Torlaković, Sanja Popović, Danilo Kerkez, Milica Glogovec, Slađana Zrnić, Miljka Brđanin, Ljubiša Savanović, Željko Erkić.